Večer, gledate Dnevnik o kanala. Evo šta izdonosimo. Čelnici Skupštine NATO-a predložili davanje statusa kandidata za Bosnu i Hercegovinu. Evropska unija zadržala spremnost sankcioniranja u našoj zemlji. Čelnici Trojke govorili o uspjesima na evropskom putu. Nakon samohvale vratili se u realnost. Pravi posao tek predstoji. Cijene nekretnina u Bosni i Hercegovini astronomske. Istraživali smo mogućnosti pada cijena stanova. Bosna i Hercegovina je dobila status zemlje kandidata za članstvo u NATO-u. Odluka je to rukovodstva Parlamentarne skupštine NATO-a koja je jučer održana u Talinu. Osim Bosne i Hercegovine, zemlje kandidati postale su i Ukrajina te Gruzija. Također, odlučeno je da se Skupštini Kosova unaprijedi rejting sa parlamentarnog posmatrača na pridruženog člana, a da se parlamentu Malte dodijeli pridruženo članstvo. Navedene promjene u partnerstvu mora ratifikovati Skupština u punom sastavu na zasjedanju u Sofiji krajem maja. Oglasio se i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je poručio da BiH nikada neće ući u NATO. A Evropsko vijeće odlučilo je produžiti okvir restriktivnih mjera s obzirom na situaciju u Bosni i Hercegovini za još 2 godine, do kraja marta 2026. i time zadržati sposobnost nametanja restriktivnih mjera pojedincima ili entitetima koji narušavaju suverenitet, teritorijalni integritet, ustavni poredak i međunarodni identitet države. Mjere mogu se uvesti i protiv onih koji ozbiljno ugrožavaju sigurnosnu situaciju u zemlji ili potkopavaju Dejtonski mirovni sporazum, a mogu se ogledati kroz zamrzavanje imovine, zabranu stavljanja sredstava na raspolaganje i zabranu putovanja u Evropsku uniju za fizička lica. A premijer Republike Srpske je poručio da su pronašli rješenje za firme kojima bi banke zbog američkih sankcija mogle ukinuti bankovne račune. Radimo na tome, našli smo rješenja. Rješenja nisu za javnost i ne želimo da ponovo dovedemo te iste radnike i te iste firme u probleme. Morate shvatiti da neka pitanja se rješavaju, a da se ne mogu podijeliti sa javnošću. Jer ako danas kažem kako smo mi neko pitanje riješili, onda će ti koji su nam nametnuli te sankcije potruditi se da nam i to pokvare. Izvinite, neke stvari se rade, ali ne mora javnost da bude upoznata sa svim detaljima, ne zato da bi mi izbjegli javnost, nego da bi izbjegli te koji nam rade o glavi i ne moramo i mi servirati na tacni da oni znaju šta ćemo mi uraditi u datom momentu. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini oglasila se povodom predloženih amandmana na izborni zakon Bosne i Hercegovine od Ministarstva pravde ove zemlje. Navode da bi, nažalost, malo doprinijeli jačanju integriteta izbornog sistema u Bosni i Hercegovini, ali da bi zasigurno vodili uvođenju veoma problematičnih promjena izbornog zakona, posebno onih koje se tiču izbora članova državnog predsjedništva. Naglašavaju iz ambasade SAD-a da bi se izmjenama koje nudi HDZ de facto uvela Hrvatska izborna jedinica u federaciji, a što je odbačeno za vrijeme razgovora 2021. i 2022. godine. Upozoravaju da se neće postići napredak po pitanju provedbe presuda Evropskog suda za ljudska prava u vezi sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine, ukoliko HDZ Bosne i Hercegovine nastavi da nanovo predlaže i insistira na politički i pravno problematičnim izmjenama izbornog zakona, te da HDZ ne može na silu doći do rješenja koje preferira, već da mora iskreno pregovarati i raditi na izgradnji konsenzusa i kompromisa neophodnih za promjenu Ustava Bosne i Hercegovine, te da bi se predloženim amandmanima promijenio metod izbora svih zakonodavnih tijela tako što bi se favorizovale veće etnonacionalne stranke, a što bi moglo imati devastirajuće posljedice po opozicione stranke širom Bosne i Hercegovine. Dodaju da se i Centralna izborna komisija izlaže političkoj manipulaciji umjesto da se jačaju kapaciteti, te u konačnici se ne smanjuje kontrola političkih stranaka nad biračkim odborima, a što je ključna reforma neophodna za jačanje demokratije u Bosni i Hercegovini. Zaključili su da je za žaljenje, ali ne iznenađujuće, to što su neke stranke nastojale iskoristiti slabost postojećeg izbornog sistema umjesto da nastoje osigurati poštovanje volje birača. Ministar vanjskih poslova BiH Elvedin Konaković sastao se s ministricom evropskih poslova Švedske Jessicom Rozvol. Razgovarali su o paketu pomoći za Zapadni Balkan, koji je važna ekonomska prilika za sve građane BiH. Rozvol je rekla da posjeta pada u pravi čas,
jer je važno biti uz Bosnu i Hercegovinu s obzirom na saglasnost koju je dalo Evropsko vijeće prošle sedmice po pitanju otvaranja pregovora sa Evropskom unijom. Agresije na Ukrajinu i promjena u politici proširenja Evropske unije otvorili su nam jednu priliku koju smo mi sa velikim zadovoljstvom, to konstatujem, zaista čini mi se ovog puta na pravi način iskoristili. Bosna i Hercegovina, podsjetit ću, donijela je 16 važnih zakona u procesu i u periodu koji je za nas, uz rješavanje Europol kontakt tačke, početak priče o Frontexu, usvajanje budžeta većeg nego ikad i nekih drugih pokazatelja, Evropska unija je prepoznala te napore i nagradila rezultate koje je ovo vijeće ministara i ovaj saziv parlamenta uspio ispuniti. Vi ste pokazali opredjeljenost za evropski put kroz usvajanje nekoliko novih zakona. Iskoristili ste ovaj trenutak. Svrha posjeti je da pošaljem poruku da vlasti nastave s dobrim radom. Što konkretnije rezultate pokažete, što više napora uložite na reforme, to će biti lakše održati momentum koji podržava proširenje. To je posebno tačno kada govorimo o temeljnim pitanjima demokratije i vladavine prava, jer bez robusnih demokratskih institucija duboka saradnja unutar Evropske unije ne bi bila moguća. Švedska podržava Bosnu i Hercegovinu na evropskom putu i politički i financijski. Mi smo jedan od najvećih bilateralnih donatora. Tempo vašeg napredovanja zavisi od vas i mjesto vam je u evropskoj porodici. Nakon Švedske u BiH je boravila i šefica slovenačke diplomatije Tanja Fajon. Izjavila je da se raduje evropskim zastavama u Sarajevu te poručila da je država napravila historijski korak i otvorila pristup Evropskoj uniji. Zaključila je da nije sve u novcu, ali da reforme znače bolji život ljudi, kao i da iskreno vjeruje da je strateški trenutak da se u svjetlu geopolitičkih napetosti region udruži. Danas sam razgovarala s uspješnim poduzetnicima i mladima u Bosni i Hercegovini. Drago mi je zbog mlađih generacija da država radi na hitnim reformama jer oni žele ostati u Bosni i Hercegovini i ovdje raditi. Neće izostati financijska podrška Bosni i Hercegovini. Zajedno s državama Zapadnog Balkana 2030. godina donosi spremnost unutar Evropske unije i ne čini se toliko daleko. Slovenija će nastaviti podržavati Bosnu i Hercegovinu koliko može. A lideri trojke i njihovi danas zaista brojni stranački kadrovi pohvalili su se vraćanjem Bosne i Hercegovine na evropski kurs. Zasluge su pripisali sebi i koalicionim partnerima, a kažu dobili su i pohvale iz Europe da su više uradili za godinu nego što je urađeno u prethodnih 10 godina. Nakon što su završili sa divljenjem, vratili su se u realnost jer pravi posao tek predstoji. Bosna i Hercegovina je predata Evropskoj uniji bez ispaljenog metka, rekao je lider SDP-a Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić. Kaže, bez kompromisa nema rješenja. I nastavit će u tom pravcu. Za nekoliko dana državni koalicioni partneri sjedaju za sto. Ovo je velika stvar, veliki napredak, otvara se ogromna šansa do nas je, hoćemo li iskoristiti ili nećemo iskoristiti. Dakle, mi daleko od toga smo završili posao, jako puno posla nas čeka. I to su sve ove teme o kojima ste vi govorili, koje se nalaze na stolu i o kojima moramo razgovarati i oko kojih se moramo dogovoriti i donijeti. Ako se ne dogovorimo i ako ih mi ne donesemo, uzalud nam otvaranje pregovora. Ja mislim da će sigurno jedan od ultimativnih prioriteta biti zakon o sudovima. Dakle, moramo ovih dana sjest, razgovarati o tome i moramo pokušati svi zajedno uložiti dodatni napor da se taj zakon što prije usvoji, kako bismo imali pregovarački okvir. Sigurno će tu biti i ovo što smo započeli, zakon o zaštiti ličnih podataka, očekuje se hitno usvajanje državnog koordinatora za IPA fondove. Dakle, Frontex je sigurno jedna od tema koju se žuri i nama i Evropskoj uniji. Predsjednik naše stranke izjavio je kako se od Bosne i Hercegovine u narednih par mjeseci očekuje politički iskorak i donošenje dodatnih zakona da bi se kreirao i usvojio pregovarački okvir, pristupilo planu rasta i otključali fondovi, te napokon počeli screening procesi koji suštinski znače početak pregovora s Evropskom unijom. Mi moramo donijeti zakon o sudu jer smo to obećali. Jer smo nekim ljudima u Briselu koji su nam i prošle sedmice rekli čak i ako prođe ova odluka i ako bude pozitivna, obećali ste zakon o sudu i mi ga moramo isporučiti i pozivamo partnere da što prije sjednemo za sto i da to isporučimo. Lider SDP-a Bosne i Hercegovine kaže da kada je u pitanju izborni zakon, mnogo toga je dogovoreno. HDZ-ov prijedlog jeste ispravljen, ali je neprihvatljiv zbog neprovođenja odluka suda u Strasburu i neprihvatljivo je da glas bilo kojeg konstitutivnog naroda vrijedi više od nekog drugog glasa. Kad je u pitanju izborni zakon,
Evo Dino je to rekao, ja bih rekao čak i preko 90% je dogovoren kad je u pitanju Centralna izborna komisija i zaštita integriteta izbornog procesa i nije dogovoreno oko izbora članova predsjedništva, jer mi smatramo da se moraju provesti odluke suda u Strasburu, a ne samo odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I to je nešto oko čega smo spremni da razgovaramo u narednom periodu, ali to u ovom trenutku ne može biti paket izbornog zakona jer se mora primijeniti Ustav. Naveli su da i pored tih problema sada Bosna i Hercegovina priča stvarnu, realnu evropsku priču. Na stolu su ponude koje su konkretne, plan rasta koji je vrlo ozbiljan, te plan razvoja industrija. Zaključke koje su dobili iz Brisela su povoljni za Bosnu i Hercegovinu jer se pozivaju na mišljenje iz 2022. godine koja se poziva na 8 oblasti, zaključili su. Optuženi Adnan Ćatić u prisustvu advokata u potpunosti je priznao krivicu i sa tužiteljem iz Odsjeka za terorizam tužilaštva BiH potpisao sporazum o priznanju te dobio 3 godine zatvora. Ćatić je našoj zemlji izručen sa područja Turske krajem prošle godine, a protiv njega je podignuta i potvrđena optužnica tužilaštva zbog odlaska u Siriju i pridruživanja Islamskoj državi s ciljem ratovanja. Sud BiH je prihvatio sporazumno priznanje. Ćatić je uhapšen u 11. mjesecu prošle godine, a na ročištu za određivanje pritvora njegov advokat je tvrdio kako je radio u Siriji kao bibliotekar, te da nije učestvovao na ratištu. U Banja Luci je prezentovan projekt Socijalna karta Republike Srpske. To predstavlja projekt izgradnje socioekonomske mape stanovništva u ovom entitetu, a odnosi se na više od 90 prava iz 15 zakona koje građani ostvaruju na više od 400 lokacija. Praktično uz saradnju sa Svjetskom bankom urađeno je nekoliko dokumenata, urađena je kompletan projektna dokumentacija, analiza budžeta, potrebnog budžeta, takozvana analiza nedostataka krajnjih korisnika. Mi imamo preko 400 institucija u kojima građani Republike Srpske ostvaruju neka od 90 plus prava vezanih za 15 zakona. Ono na čemu sada baziramo prve aktivnosti je zakon o jedinstvenoj isplati gotovinskih naknada Republike Srpske, koji podrazumijeva isplate iz jedinica lokalne samouprave i budžeta Republike Srpske, kako bismo sva ta prava koja se ostvaruju integrisali u jedan interoperabilni sistem i pratili realizaciju tih prava. To je začetak buduće sveobuhvatne socijalne karte, čiji će period svakako trajati u smislu realizacije nešto duže. Po Ustavu, pristup sredstvima budžeta treba da bude transparentan, treba da omogući svim građanima da pod jednakim uslovima pristupe tim davanjem. Do sada ste imali jedan značajan broj ljudi koji u suštini nisu ni znali da postoje neka davanja. Pa se nisu ni prijavljivali, nisu ni tražili, tako da nisu ni dobili. A imate one koje ja pozdravljam i nemam ništa protiv, koji su bili agilni, koji su bili operativni, pa su skoro na 10 adresa upućivali zahtjeve za određenim vrstama pomoći i ostvarivali ta svoja prava na više adresa. A zbog rasta cijena nekretnina u našoj zemlji već je gotovo nedostižno prosječnom kupcu kupiti stan ili kuću. Prije koju godinu sa 100.000 maraka mogao se kupiti dvosoban stan. Danas za taj novac teško da se može kupiti i manja garsonjera. Istraživali smo, može li se ove godine očekivati pad cijena nekretnina? Đenisa Zukančić. Cijene stanova dosegle su nebo, međutim potražnja za njima ne jenjava. Zapravo višestruko je veća od ponude. A ko su kupci? Mladi ljudi koji žele živjeti sami, bračni parovi, generacije u srednjim godinama koje ušteđevinu ulažu u nekretnine kako bi imali dodatna primanja, te Bosanci i Hercegovci koji žive i rade u dijaspori. A zašto su stanovi tako skupi? Jedan razlog je činjenica male ponude, relativno mali broj stanova se gradi u Bosni i Hercegovini, a pogotovo se gradi veoma malo stanova nekog cjenovno dostupnije kategorije, odnosno stanova koji nisu luksuzni ili na ekskluzivnim lokacijama. A drugi faktor je što se cijene ne prilagođavaju potencijalnim kupcima u Bosni i Hercegovini, nego kupcima iz dijaspore pa i strancima. Kao da je tržište nekretnina u Bosni i Hercegovini samo fizički tu kod nas,
a stvarno se nalazi negdje drugo jer su kupci uglavnom izvan. Kvadrat stana novije gradnje u Mostaru kreće se između 3 i 4.000 km. Prosječna cijena stana u Banja Luci je skoro 3.500 km po kvadratnom metru. Cijene stanova u Sarajevu kreću se od 3 do 10.000 km po metru kvadratnom, zavisno od lokacije, dok se u istočnom Sarajevu cijene kreću od 2.500 do 3.000 km. Stanovi u istočnom Sarajevu mnogo su povoljniji. Zbog čega? Ako bi mi imali gradilišta i gradnje poput istočnog Sarajeva, gdje vi sad odete i vidite na svakom ćošku kran ili da se radi nova zgrada, onda bi cijene bile i 2500 ili 2600 kao što je kod njih. Jer plaćamo isti PDV, izvođači su radova potpuno isti, majstori, materijal, sve isto. Jedino što je kod nas zarada puno veća i zato je cijena kvadrata kreće se od 7-8 hiljada u samom centru do prema periferiji do 3.000-3.500 maraka. Dakle, malo se gradi. Kako je u proteklom periodu zabilježen rast cijena na gotovo svim poljima, porasle su i cijene najma stanova. Ljudi zbog toga bježe ka periferiji gdje je jeftinije, a studenti zbog visokih kirija obično dijele stan sa dva ili tri cimera. Iako su cijene visoke, potražnja za stanovima nije opala jer je tradicija naroda sa ovih prostora da štede u nekretninama. Kupovina stana, pogotovo na boljim lokacijama, postala je interesantna investicija i zbog dobre zarade od iznajmljivanja stana na dan. Nakon godinu dvije dana značajnog rasta cijena od 50 pa do skoro 100% na pojedinim stambenim jedinicama i pojedinim zonama, sad je došlo do jedne stagnacije, tu i tamo se prodaju stanovi dalje po relativno visokim cijenama. U tom smislu teško je sad tačno reći padat će cijene, ali u svakom slučaju one će stagnirati dok se ne pojavi na tržištu značajnija ponuda. Mislim da je potpuno nerazumno da se radi kratkoročne koristi daju građevinske dozvole za luksuzne objekte, objekte na lokacijama tipa Trbevića ili nekih sličnih lokacija gdje se u stvari uopšte ne bi trebalo graditi. Umjesto da se investitor uslovljava izgradnjom stanova dostupnih široj populaciji ili da se ograniče cijene ili na neki drugi način da se interveniše. Dodaje Gavran da sadašnje stanje pogoduje samo investitorima, onima koji grade i prodaju luksuzne stanove, ali i bankama koje dobro zarađuju od visokih kamata. Stručnjaci za sada ne predviđaju značajniji pad cijena, a iako se tržište nekretnina hladi, kažu da će slaba ponuda cijene držati visoko i ove godine. U izraelskim napadima na pojas Gaze u posljednjih 10 dana ubijena su 843 Palestinca. Najmanje 32.333 Palestinca ubijena su u izraelskoj ofanzivi na pojas Gaze od 7. oktobra prošle godine. 74.694 su povrijeđena u napadima. Najmanje 107 Palestinaca je ubijeno, a 176 povrijeđeno u posljednja 24 sata. U izraelskom bombaškom napadu na grad Deir el-Balah u centralnom dijelu pojasa Gaze ubijeno je 9 Palestinaca, većinom djeca i žene, a mnogo ljudi je povrijeđeno. Jordan je objavio da je izveo operaciju isporuke humanitarne pomoći iz zraka sjeverno od pojasa Gaze uz učešće Egipta, Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke i Singapura. U saopćenju se navodi da je na sjeveru pojasa Gaze izvedeno 6 operacija isporuke pomoći. U operacijama su učestvovala 2 aviona iz Jordana i 4 aviona iz Egipta, SAD-a, Njemačke i Singapura. A od naših medijskih partnera iz Kine dolazi nam priča o posebnoj vrsti čelika. Zamislite list papira, a onda zamislite nešto 4 puta tanje. Mogućnosti upotrebe bezkrajne. Dobar dan, pozdrav iz Pekinga, ja sam Mia. Postoji vrsta najrađajućeg čelika koji se lako može pokidati rukama. Ova vrsta čelika se zove rukom cepani čelik. On je 4 puta tanji od A4 lista papira. Može da se preklopi više puta. Također ima otpornost na koroziju i na oksidaciju. Ovaj najrađajući čelik je veoma popularan u oblasti visoka i nove tehnologije. Grupa za istraživanje i razvoj ovog tipa čelika pri kineskoj kompaniji za proizvodnju čelika TISCO. Osnovana je 2016. godine.
pod rukovodstvom Tuan Haojie, kako bi zadovoljila potražnju za naprednim osnovnim materijalima visoke preciznosti u novim oblastima. Suočavajući se sa izazovima, grupa je istraživala, zabeležila, poradila i pokrenula više od 700 eksperimenata. I konačno je proizvela čelik, čija debljina iznosi 0,02 mm. Kineski lideri su također posjetili fabriku kompanije Tisco i poklonili veliku pažnju naučnim i tehnološkim inovacijama u okviru te kompanije. Oni su ujedno posjetili preduzeća i univerzitet za naučno istraživanje, ali i održali govore o značaju naučnih i tehnoloških inovacija. Legendarni bosansko-hercegovački pjesnik i filmski scenarist Abdullah Sidran bit će ukopan u haremu Ferhadija džamije u Sarajevu 27. marta u 15 sati i 30 minuta. Komemoracija će biti objavljena također isti dan, dakle u srijedu, u 12 sati u Narodnom pozorištu u Sarajevu. Abdullah Sidran rođen je 2. oktobra 1944. godine u Sarajevu, a nakon duge i teške bolesti preminuo je 23. marta u 80. godini. Bila je to i posljednja informacija u Dnevniku kanala. Ugodan ostatak večeri i doviđenja.